U toku je uklanjanje suvih i prelomljenih grana sa stabala koja se nalaze duž ulice Vojvode Mišića. Kako su stabla visoka preko 10 metara, za orezivanje, odnosno seču suvih grana, je neophodna upotreba vozila specijalne namene sa platformom. Radnici javno-komunalnog preduzeća Obrenovac deo posla već su obavili u jednoj od najprometnijih saobraćajnica, ali obustave saobraćaja nije bilo. Pa ja ću samo podsjetiti da smo negdje krajem novembra, početkom decembra krenuli sa uređenjem drvoreda u gradskom rijezgru. Tada smo odradili ulicu Kralja Aleksandra i krenuli sa uređenjem drvoreda u ulici Vojvode Mišića. Vremenski uslovi nam tada nisu dozvolili naravno da nastavimo zbog snežnih padavina, radovi su obustavljeni i sada, kao što vidite, nastavljamo sa uređenjem drvoreda. Trenutno smo naravno nastavljamo, znači ulicu Vojvode Mišića, i idemo naravno kasnije u sve ostale ulice u gradu. Što se tiče operacije koje izvodimo na samim stablima, to je izdizanje krošnje, seča suvih grana i oslobađanje ulične rasvete. Nakon grada, radnici javno-komunalnog preduzeća Obrenovac ovaj posao obavit će i u naseljima. Što se tiče stabala u naseljima, znači obići ćemo sva stabla, iseći naravno suve grane, izdizati krošnje i ukloniti sve grane koje udaraju fasade zgrada ili prozore. Odmah po stabilizaciji vremenskih prilika, zaposleni u svim sektorima radit će na uređenju grada. Pre svega počet će sa košenjem javnih površina. Sačekat ćemo naravno još nekih 15 do 20 dana i onda ćemo krenuti sa uređenjem i zelenih površina i ulica, mada kažem, neke grube radove i sada radimo na svim tim površinama. Podsećamo, akcija orezivanja stabala odvijeće se do početka vegetacije.